da kažem da se večeras izvlače parovi na turniru u Selom Mladovcu. Već smo rekli da je organizator Sportski savez, tehnički organizator fudbalski klub Selo Mladovac, a pokrovitelj gradska opština Mladenovac. Ono što treba da kažem na samom početku izvlačenja, da imamo ukupno do sada prijavljenih 66 ekipa. 66 ekipa, od kojih od seniora 16, za godište 99-2000, to su omladinci 10, za 2001-2002 kadeti 9, veterana 4, 2003-2004 8, 2005-2006 5, 2007-2008 10 i 2009-2010 4. U onim kategorijama gde ima više ekipa, tu ćemo izvlačiti kod seniora, evo da krenemo. Kod seniora ima ukupno 16 ekipa i sad ćemo vrlo brzo ubaciti u ovome ono što je organizacioni odbor dogovorio. Ako može malo tiša samo. Organizacioni odbor dogovorio, odredili smo 4 nosioce grupe. To znači Bosanac Beton, koji je prošle godine bio prvi. Nosilac grupe A. Koteks, prošlogodišnja Barka, nosilac grupe B. Igrači koji su igrali u finalu prošle godine za Barku. Bravarska Radnja Malac, prošle godine mislim da su igrali za LOL, bili su treći. Oni su nosioci grupe C. I četvrta ekipa koja je nosilac, to je STR Nole, gde igraju uglavnom ovi mladenovački igrači, imaju određenog kvaliteta. I dogovorili smo da oni budu nosioci grupe. E sad, da izvučemo odavde od ovih, stvari to smo već odredili, sad kažemo ko je sledeći, njih ćemo izvući odavde, pošto znamo ko je nosilac grupe koji. Ostale ekipe koje su prijavljene, Oganj, MD Liv, Orijent, Kusadak, Kos Majac, Ropočevo, Tera Travel, Kod Banđe, Mali Požarevac, Ne znamo ništa, Pogon i Omladinci. Pitam da li ima neko među seniorima da ga nisam prozvao, pošto prema mojoj evidenciji ima prijavljenih 16 ekipa. Sve ćemo te ekipe ubaciti ovde i izvući, znači pojedinačno, pošto već znamo da je, koji su nosioci grupe A, B, C i D, redo ćemo izvlačiti drugu ekipu u grupi A, pa drugu ekipu u grupi B, pa drugi ekipu u grupu C i drugu ekipu grupa D. Evo ovaj mali će nam tu pomoći. Malo da sad promešaš ovaj deo. Ono što treba reći, da ćemo izlaziti u susret ekipama koje igraju na drugim turnirima, da ne bude kao prošle godine pobuna zbog toga. Znači, sve ekipe koje igraju, pravit ćemo im neke kalkulacije da mogu eventualno da se uklope, da igraju na ovom turniru. Govorim pre svega o seniorima, ako ima, pošto vidim da imaju u Lazarevcu neki turnir, da to. Znači, idemo sad sa grupom. Druga ekipa u grupi A, izvucimo. Promešam. Jedno samo. Druga ekipa, ne znamo ništa. Ne znamo ništa. Sljedeći, grupa A, u grupi B, druga ekipa, izvucuješ. Jedno. Pogon. Grupa C, drugoplasirana ekipa. Izvuci jedan papirić. Ne, jedan samo. Jedan. Mali, ne vidim. Tera Travel. Dođi, Diki. Nikola. Ajmo. Grupa D. Drugoplasirana ekipa. Odnosno drugo imenovana. Omladinci. Idemo u grupi A. Grupa A ide kod Banđe.
importante. Você é do mate, viu? Grupa B, treća ekipa, Ropočevo. U C grupi, treća ekipa, Orijen. U D grupi, treća ekipa, Kusadak. I sad idemo četvrta ekipa u grupi A. Kosmajac. Četvrta ekipa u grupi B. Mali Požarevac. Četvrta ekipa u grupi C. MD Liv. I četvrta ekipa, još jedna bi trebala da ima tu. Jel ima još? Nema. Nema više. To je Oganj. Još jednom. Grupa A, nosilac, Bosanac Beton. Ne znamo ništa kod Banđe i Kosmajac. U grupi B, nosilac grupe Kotev, Pogon, Ropočevo i Mali Požarevac. Grupa C, nosilac grupe Bravarska radnja, ekipa Terra Travel, Orient i MDLiv. I grupa D, STR Nole, Omladinac, Kusadac i Oganj. Ono što je bitno, sigurno će ići dve ekipe dalje, igraće A1, B2 i A2, B1 i onda C1, D2 i C2, D1. To se zna šema kako je biće izbačena. Što se tiče seniora, da kažemo, uplata je bila 7.000, nagradni fond 140.000, 100.000 prvo mesto, 32. i 10.000 treće. To je kada su u pitanju seniori. Idemo. Godište 99.000, 2000. Tu imamo 10 ekipa, dve grupe, po 5 ekipa. Tu će igrati prvi, drugi, prvi, drugi. Po završetku. Ekipe su Dedinje, Oganj, Geo Kosmaj, Negovatelji, Autoservis Dragi, La Familija, Ova ekipa se zove Monda, ali ima nešto ispred, vidjet ćemo to. Ovi kad su mi prijavili ekipu, upisao sam samo Monda, ali vidjet ćemo kako se zove ekipa. Jel ima tu predstavnik te ekipe? Monda, ali ima neki... Dobro, vidjet ćemo tu da... As Mika. Ne znamo ništa. I Iveko. Rekli smo već, imamo tu dve grupe po pet ekipa, izvlačimo, znači, A1, A2, B1, B2, znači, krećemo odavde. Idemo, ko će da sledeće neke izvlači? Ajde. Prvi u grupi A je As Mika. As Mika. Prvi u grupi B, odnosno Mond. Dobro. Sljedeći u grupi A, drugi. Ne znamo ništa. Drugi u grupi B je ekipa Negovatelji. Idemo sljedeći. Izvlačimo. Ajde, izlazi. Izlazi, ajde. Redom svi. Treća ekipa u grupi A, La Familija. Treća ekipa u grupi B. Treća ekipa u grupi B, As Dragi. Idemo, četvrta ekipa u grupi A,
i Veko. Četvrta ekipa u grupi B. Oganj. Peta ekipa u grupi A je Geokosmaj. I peta ekipa u grupi B, Dedinje. Idemo ovako, grupa A igraju Geokosmaj, La Familia, As Mika i Veko i ne znamo ništa, grupa B, Dedinje, Oganj, Negovatelji, As Dragi i Mond. Idemo sledeći, Dedinje smo rekli u grupi B. Idemo 2001. na drugo. Ovde imamo nešto slabije u odnosu na sportski centar, imamo 9 ekipa. Da kažemo da frizerski salon Josip, jedna ekipa, Expose bar, takođe ekipa, Tini auto, Limun i braća, Gracija, La Familia i Miss MM. Ne znamo ništa. I sad. Je li ima neka ekipa da je nismo prozvali? Kod 2001. na drugo? Nema niko. Ajmo sad ovako. Znači idemo po istom principu. Dve grupe. U jednoj će biti 5 ekipa. U jednoj. Znači 2001. na drugo. Grupa A. Ekipa Miss MM. Grupa B. Ajde, ajde. Grupa B je ne znamo ništa. Grupa A, druga ekipa. La Familia. Grupa A, idemo dalje. Grupa B, sat. Sat, idemo dalje. Filipović, čuti. Grupa A, treća ekipa, Tini auto. Grupa B, treća ekipa, Gracija. B, grupa A. Grupa A, četvrta ekipa, Limun i braća. Limun i povrće. Sljedeći. Rekli smo, znači, ovo je sad grupa B. Četvrta ekipa Expose bar. I ostaje ekipa, verovatno, frizerski salon Josip. Grupa A. Rekli smo, u grupi A ima 5 ekipa, u grupi B 4. Pobednici igraju protiv drugoplasiranih iz ostalih grupa. Stigli smo do godišta 2003. na četvrto. To smo rekli da ima 8 ekipa. Znači ima Karađorđe 1. E sad, kod toga, znači Karađorđe 1 i Karađorđe 2, odvojit ćemo ih da ne budu u istoj grupi. Pa ćemo reći da je u A grupi Karađorđe 1 nosioc, u B grupi Karađorđe 2. Nisu nosioci, nego dalje. Dream Team. Već imamo po jednog predstavnika A i B grupe. To se verovatno odnosi i na FK Mladenovac 2007. i 2008. kad imaju iste dve ekipe, onda da ih ne stavljamo u istu grupu. Da pročitam sve, da ne bude da... Moje, izvinjavam se da bi mogao da pročitam sve. Rekli smo, znači, Karađorđe 1 i 2, onda imamo Oganj, pa imamo ekipu Dream Team, pa imamo OFK Mladenovac, pa imamo Tadini Balvani, Silom Skupljeni, to je ta ekipa, i
Ekipa Mesara Selters. Samo trenutno, jel ima neko da nije prozvan, a da je prijavio ekipu u 2003. 4. godište? Nema. Idemo ovako, rekli smo, Karađorđe 1 ide u grupi A, Karađorđe 2 ide u grupi B. Izvlači A2, ekipa A2. Da kažemo Mesara Selters. Idemo. Idemo u grupa B, druga ekipa, Tadin i Balvani. B. Idemo, Dream Team je u grupi A, treća ekipa. Idemo sledeći. Treća ekipa u grupi B je silom skupljeni. Četvrta ekipa u grupi A je OFK Mladenovac. Četvrta ekipa u grupi A i još jedna verovatno ima. To je, pretpostavljam, Oganj. Oganj, on ide u grupu B kao četvrta ekipa. I ostalo nam je još 2007. na 8. 5. i 6. Ne, 5. i 6. nema jer ima samo 5 ekipa i igraju jednu ligu. 4 utakmice svako od njih igra. To će posle da bude, ali igra svako sa svakim. 5. i 6. ima 5 ekipa, već sam rekao. Kafe, Sale, Vasilić i prijatelji, OFK, Mladenovac, Goldi, FK Železničar. FK Železničar. Idemo dalje. Stigli smo do 2007. na 8. Tu smo rekli da ima, 10 ekipa, ima Mladenovac, 2 ekipe, tako da ćemo odmah FK Mladenovac da odvojimo time što će biti jedan u A grupi, drugi u B grupi. Zato što ima 2 ekipe. Ostalih 8 ekipa su Div. Div, Napredak, FK Napredak. Karađorđe 2007. Sportski centar Mimi. FK Železničar Kusada. FK Železničar Kusadak. Selo Mladenovac, Triglav Ćure. SMLD. Francuski Petlovi i Orlovi. Rekli smo da OFK Mladenovac u A i B idu po jedna ekipa. Ovde ćemo birati iz A i B. Ajmo, krećemo. Biraj po jednu glasu. Može. U A grupi druga ekipa. Zove se Francuski Petlovi. To je grupa A. U grupi B, Selo Mladenovac, Triglav Ćure, grupa B. Dalje. FK Železničar, grupa A. FK Železničar, grupa A. Grupa B, Orlovi. Sljedeći. Sportski centar Mi i Mi, grupa A. Grupa B. Sljedeći, neko nikad znači. Nešto se zastane. Grupa B, treći, Karađorđe. Grupa A, četvrti. Grupa A, četvrti, Div. Grupa B, četvrti, FK Napredak. Nema više, nema. Znači, tu su po 4 ekipe i već smo rekli FK Mladenovac 2007. je u A grupi i FK Mladenovac 2008. u B grupi. Turnir počinje sutra, vidjet ćemo nešto kasnije. Ko će da igra od 17 sati, uvek će prvi. 9 od 10 ima samo jedna grupa od 4 ekipa i oni će igrati svak sa svakim. Neko će igrati sutra, završeno. Biće kasnije objavljeno.